Danas ću vam pokazati kako da napravite svoj account na Mediafire. Uđite na net i kucite Fire Media. Uđite na prvi sajt. Zatim idete na Sign Up. I ako hoćete besplatno idete na ovdje gdje piše Free. Klikajte na Free It. Sve ovo sada popunite. Pošto ja imam već svoj account na Mediafire, ja ću vam pokazati kako da uploadujete neki film ili muziku. Idete na My Files. Zatim idete na Upload. Sada odaberite nešto sa vašeg računara. Evo na primjer neka muzika. Evo. I idete Begin Upload. Čekajte da se ovo sve popuni, ja ću pozivam dok se to popuni. Kada se to popunilo, idete ovdje Return to My Files ili povratak u moj folder i evo vam ta muzika. Sada ako hoćete skinuti, kliknite tu idete Download. Ona vaša muzika koju ste uploadali na Mediafire. I evo ta muzika se skida se. To je bilo to za